Od početka primjene elektronskog sistema za prijavljivanje sezonskih radnika u poljoprivredi od 7. januara do 17. maja ukupno je prijavljeno njih 4309, a ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević kaže da se planira primjena takvog prijavljivanja i na druga zanimanja. Radit ćemo na tome sa NALED-om i GIZ-om, a uskoro će se znati koje su to zanimanja koje će moći na takav način da prijavljuju radnike, rekao je ministar. Kada je reč o pojednostavljenom angažovanju radnika na sezonskim poslovima, Đorđević ističe da se očekuje da u sezoni bude još više angažovanja i prijava putem elektronskog sistema. Ministar navodi da je promovisan sam portal za prijave, kao i da se sprovode obuke kako bi i oni manje vični za rad na računaru mogli da prijave svoje radnike. Objasnio je da je tako prvi put omogućeno da sezonski radnici budu prijavljeni, da to ne košta mnogo, odnosno košta manje nego za angažman po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima, a da je postupak daleko jednostavniji. Ministar je naglasio da je prethodne dve godine vlada Srbije proglasila godinama borbe protiv sive ekonomije, koju uključuje i rad na crno. Tako je, kaže, zbog manjkavosti promenjen zakon o radu, jer su postojale nelogičnosti koje su dovele do toga da faktički nije bilo kažnjavanja poslodavaca za neprijavljivanje radnika. Objasnio je da se to dešavalo zbog roka od 3 dana koje su poslodavci imali za prijavljivanje radnika. Dešavalo se da je kada izađe inspektor, baš u tim trenucima neko počeo da radi i da je poslodavac imao vremena 3 dana da ga prijavi, tako da kazni faktički nije ni bilo, ističe Đorđević. Naveo da sad radnik mora da bude prijavljen i da zahvaljujući e-upravi i mogućnosti da za sada preko portala Ministarstva zdravlja može da proveri da li mu je uplaćeno zdravstveno osiguranje, a ako ga nema u evidenciji, to može da prijavi inspektoratu rada. Za građevinarstvo kaže da je možda oblast u kojoj ima najviše kršenja prava radnika i u kojoj se zakon o bezbednosti i zdravlju na radu najmanje primenjivo. To je zato bilo najviše inspekcijskih nadzora u ovoj oblasti. Đorđević kaže da je 2017. godina bila rekordna po broju inspekcijskih nadzora, a da je postignuto da se u 2018. taj broj poveća za 31%. Sam je ispričao i da je anonimno prijavio 2 slučaja radnika na građevini koji su radili bez zaštitne opreme. Hteo sam da vidim da li se sve dešava u skladu sa zakonom i da li inspekcija radi svoj posao. U oba slučaja inspekcija je zatvorila gradilišta. U jednom slučaju je čak gradilište ponovo počelo da radi, što govori o tome da i dalje naši poslodavci imaju nisku svest o opasnostima, rekao je ministar.